Politika smirivanja koju promoviše Evropska unija ne funkcioniše, a čak se čini kao da legitimizira Dodikove zahtjeve i podriva legitimne institucije, što je direktan šamar za sve one koji se bore za demokratsku budućnost Bosne i Hercegovine, rekla je europarlamentarka Tineke Strik, pozivajući na odlučniju reakciju Brisela. Postoji još jedna kriza koja može destabilizovati Evropu, ali čini se da spavamo. Pozivam Evropsko vijeće da na dnevni red stavi i krizu u BiH i da spriječi još jednu potencijalnu sigurnosnu krizu u našem susjedstvu dok još možemo. Bosna i Hercegovina je interesno i politički sitan zalogaj da bi se Evropski parlament sa svojih više od 700 poslanika složio oko sankcija Miloradu Dodiku, kaže naš dugogodišnji dopisnik iz Brisela. Za dvije decenije izvještavanja iz evropskih institucija, kaže, svjedočio je mnogim situacijama koje su u javnosti predstavljane na jedan način, a u stvarnosti se dešavalo nešto sasvim drugo. Interesi su tamo sukobljeni, interesi su različiti i pobjeđuju interesi najjačih. U vrijeme najžešće krize Donbas, Rusija je napadala, žestoko napadala Ukrajinu, Europa je bila žestoko zauzeta uspostavljanjem svakih šest mjeseci novih i oštrih sankcija Rusiji. U isto vrijeme Njemačka, koja je u to vrijeme imala 300 svojih aktivnih firmi u Rusiji, se bavila izgradnjom Sjevernog toka 2, povezivanja Rusije sa energetskim izvorom koji bi crpila ko drugi nego Njemačka. Čak i ako bi bile uvedene, sankcije ništa ne bi značile, kaže profesor Zlatko Hadžidedić, uvjeren da je to samo jedna floskula koja ne može ublažiti načinjenu štetu. To je jednostavno, znate, kao kad neko izvrši ubistvo, a vi mu naplaćujete za, ne znam, što nije prešao na pješačkom prijelazu. Znate, neko čini akte veleizdaje, državnog udara, to su najteži krivični akti za koje slijede, drugdje se zato dodjeljuje smrtna kazna, znate, ili se dodjeljuje doživotna robija. A kod nas se razmatra o tome da li da im se naplati kazna. Dio javnosti u RS-u, čak i ako se ne slaže s politikom Milorada Dodika, ne odobrava sankcije. Analitičar Velizar Antić vjeruje da bi one postigle kontraefekat, čak i ako bi bile finansijske prirode. Kada oni ne rade sa Evropskom unijom, kada oni završavaju sve poslove i tendere koje dobijaju unutar Republike Srpske sa institucijama Republike Srpske, tako da, po mom mišljenju, neće ih toliko oštetiti u njihovom finansijskom poslovanju, a doneće im političku korist jer će se predstaviti i Milorad Dodik i SNSD kao zaštitnik nacionalnih interesa Srba, kao takav da ih mrzi čitava i Evropa, i Njemačka, i Amerika, i to će jako dobro znati da kapitalizuju na sljedećim izborima. Milorad Dodik je zbog kršenja Dejtonskog sporazuma od 2017. godine na crnoj listi Sjedinjenih Američkih Država. Sankcije su mu izrečene dok je bio predsjednik entiteta. Godinu dana nakon toga izabran je za člana kolektivnog šefa države.